došli smo do sportskih minuta dnevnika u studiju Đan Šebić. Dobro večer kolege, dobro večer našim gledalcima. Danas je počela nova sezona Premijer lige Bosne i Hercegovine. Odigrano je 5 duela, evo rezultata. Veleš Čelik 2-1, Kozara Borac 0-1, Leotar Zvijezda 0-0, Rudar Olimpik 1-1 i Travnik Zrinski 2-2. Sutra se sastaju Slavija Gošk, Sarajevo Sloboda i u derbiju kola Široki Brijeg i Željezničar. A kapitan naše fudbalske reprezentacije Emir Spahić prije tačno mjesec dana postao je član španskog prvoligaša Sevilje. Spahić dolazi na okupljanje reprezentacije Bosne i Hercegovine uoči prijateljskog meča sa selekcijom Grčke i samo za TV1 govori o tome kako se snašao u Andaluziji, kao i o tome šta njegov tim očekuje u narednom periodu. Još sam u stadiju adaptacije, tako da još to nije sve onako leglo kako ja zamišljam. Nadam se da će biti sve okej. Okay. Za sada je stvarno sve pod kontrolom i stvarno sam zadovoljan. Upravo smo krenuli za Napoli. U Napoliju sutra igramo prijateljsku utakmicu sa Napoli i posle toga ako bude planiran se pojaviti na okupljanju. Pa ćemo svakako vidjeti dole. Imamo jednu, ja bih rekao opet, važnu pripremnu utakmicu da vidimo gdje smo i šta smo, pošto smo i normalno pretendenti za jedni od pretendenata za osvajanje kupa UEFA. To su tako ovdje u klubu isto i naglasili nama svima prije početka priprema da nam je to cilj, tako da sigurno ćemo tu utakmicu Napolijom opet shvatiti ozbiljno jer čeka nas poslije toga odmah utakmica sa Hanoverom u kvalifikacijama za Ligu. A seniorska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedom od 55-50 protiv Makedonije otvorila je nastup na turniru u Ljubljani na kojem nastupa 6 selekcija sa prostora bivše Jugoslavije. Našu selekciju u ponedjeljak očekuje duel sa Srbijom nakon čega će uslijediti mečevi za plasman. Recimo to i da kadetska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine u 21 sat i 15 minuta protiv Slovenije igra polufinale Evropskog prvenstva B divizije. Pobjeda našem timu donosi plasman u A diviziju. A fudbaleri Milano osvojili su Superkup Italije pobjedivši Inter sa 2-1 u utakmici odigranoj na prepunom olimpijskom stadionu u Pekingu. U susretu na stadionu Ptičije gnijezdo vidjeli smo dva različita poluvremena. Prvo u kojem je dominirao Inter, aktualni pobjednik talijanskog kupa, te drugo u kojem je Milan bio bolji protivnik i u kojem je zabio oba svoja gola. Inter je do zasluženog vodstva stigao u 22. minuti lijepim golom Wesleya Snydera i slobodnog udarca. Rossoneri su u drugom dijelu preuzeli inicijativu i za nepunih 9 minuta stigli do preokreta. Prvo je Zlatan Ibrahimović golom završio odličnu akciju svog tima i asistenciju Clarensa Sidorfa, da bi potom Kevin Prince Boateng nakon šuta Alejandra Pata i nesigurne intervencije Julija Cezara postavio konačan rezultat. Inter je ostao na 5 naslova u italijanskom superkupu, dok je Milano ovo bio prvi naslov nakon 2004. godine i ukupno 6.